Centar za uklanjanje mina u Bosni i Hercegovini obilježio je 20 godina od osnivanja i 25 godina od usvajanja konvencije o zabrani uporabe, skladištenja, proizvodnje i prijevoza protupješadijskih mina i njihovom uništavanju. Koliko je opasnost od mina izražena i danas u Bosni i Hercegovini? Što otežava proces deminiranja? Ima li još neobilježenih minskih polja? O ovim svim temama razgovaramo sa našim današnjim gostom, ravnateljem Centra za uklanjanje mina u Bosni i Hercegovini, Sašom Obradović. Dobar dan, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Može i dobro večer. Gospodine Obradović, evo, koliko je još uvijek, koliko su građani Bosne i Hercegovine izloženi opasnosti od mina i koliko su česta stradanja? Pa vidite, po protekom, kažemo, 20 godina jubileja BH Maka, obilježen smo sinoć, ali u proteklom periodu preko 25 godina ili od potpisivanja Daytonskog sporazuma u Bosni i Hercegovini, agencije vrše deminiranje u Bosni i Hercegovini. Koliko su naši građani izloženi minama i minskom opasnosti je da imamo podatak da je preko 133.000 stanovnika ugroženo minama i minskim opasnosti. Zahvaljujući aktivnostima Centra za uklanjanje mina i našim timovima, stradavanje je svedeno na minimum u proteklih 5-6 godina i to je dobra koordinacija između svih agencija koje vrše deminiranje u Bosni i Hercegovini. Mislim da u narednom periodu mi moramo da postignemo punu koordinaciju između vlasti Bosne i Hercegovine i donatorskih sredstava koje dolaze za deminiranje. I to je ono gdje mi vidimo pomak da Bosna i Hercegovina može da bude deminirana do 2027. godine. Evo, pretpostavljam da su najčešći razlozi zbog kojih građani ulaze u minska polja neznanje. Da li su sad minska polja sva obilježena ili... Prije 3 godine mi smo uradili jedan projekat opšte procjene gdje smo utvrdili sva minska polja gdje se nalaze i gdje smo obilježili sva minska polja u Bosni i Hercegovini. Naravno, tu smo imali veliku pomoć Norveške narodne pomoći i oružanih snaga Bosne i Hercegovine. Sve smo zajedno sa BH Makom obilježili sva ta područja. Naravno, obilježavanje i upozoravanje na mine dovodi do spašavanja života u cijeloj Bosni i Hercegovini i vidjeli smo da u proteklom periodu nemamo žrtava od mina i to je ono važno da istaknemo da smo uradili u proteklim godinama dobar posao da nemamo stradavanja civila u minskim poljima. Koliko je to otprilike još lokacija? Spomenuli ste ove kilometre kvadratne. Pa vidite, 883 km kvadratnih je veliki posao koji moramo uraditi u narednom periodu. Da li ćemo to uspjeti? Naravno da možemo da uspijemo ukoliko svi nivoji vlasti shvate da deminiranje, čuvanje života, čuvanje našeg stanovništva koje ne treba da pogine u minskim poljima. Donatori, vidjeli smo da gospodin Borrell prije jedan dan je izrazio punu zahvalnost Bosni i Hercegovini je rekao da ćemo imati 10 miliona eura na raspolaganju za deminiranje u Bosni i Hercegovini. Mi smo spremni da taj novac transparentno potrošimo u Bosni i Hercegovini za deminiranje i naše agencije sve su spremne u Bosni i Hercegovini da prihvate tu pomoć koja nam je prijeko potrebna da je implementiramo u Bosni i Hercegovini. Mislim da Ministarstvo civilnih poslova i Komisija za deminiranje koja je naš krovni instrument kao zakon u deminiranju može da provede te sve postupke i mi se ne sekiramo za budućnost Bosne i Hercegovine i međunarodnu zajednicu gdje će nam dati pomoć da to sve završimo. Evo, koliko se dovoljno govori o ovom problemu? Da li se radi dovoljno na prevenciji kada je u pitanju opasnosti? Naravno, mi smo sinoć podijelili mnogo plaketa zahvalnica Međunarodnom crvenom krstu, Norveškom narodnom pomoći i mnogim agencijama koje radi preventivu upozoravanja na mine, to jest u školama, u ugroženim stanovništvima, to jest u
šumarstvima, ribolovačkim udruženjima, šumarskim udruženjima, gdje smo rekli, ljudi, mi smo prošli i sve znamo šta se to dešavalo u ratu, ali mina još ubija. Najveći problem je u Bosni i Hercegovini mina PROM, koja ne zna za ni nacionalnost, ni identitetsku granicu, ni za granicu bilo koju. Vidjeli ste u 2014. godini kada su se desile velike poplave, kad je Centar za uklanjanje mina morao da reaguje sa civilnom zaštitom Republike Srpske, civilnom zaštitom Federacije Bosne i Hercegovine, gdje smo upozoravljali stanovništvo, gdje smo našli mnogo, mnogo eksplozivnih sredstava koja su plutala razno raznim rijekama, i to je ono gdje vidim da zajedničkom aktivnosti svih nas, agencija u Bosni i Hercegovini, na entitetskim nivoima možemo da ostvarimo dobar napredak u narednom periodu. Da li imamo dovoljno ljudstva u procesu deminiranja, ovog operativnog? Pa vidite, BHMAG pokušava da promoviše ovu aktivnost deminiranja. To nije slavna aktivnost i vidimo da dosta deminera napušta ovu branšu i odlazi u mnoga druga područja, ali ja se nadam da će svi nivoi vlasti uvidjeti da je ovo veoma važan posao koji moramo da odradimo za stanovništvo Bosne i Hercegovine, Republike Srpske Federacije Bosne i Hercegovine, da očuvamo živote i da se svi uključimo u ove sve stvari koje nam nadolaze u narednom periodu. I jednom izmjenom zakona o deminiranju u Bosni i Hercegovini mislim da možemo napraviti veliki iskorak u tome da poboljšavamo aktivnost i sve aktivnosti koje se odnose na zakon o deminiranju u Bosni i Hercegovini. Kakva je tehnička opremljenost timova na terenu i da li primjenjujemo neke nove suvremene metode? Pa naravno da smo u ovom periodu uvidjeli da, kako mi to zovemo, vraćanje površine ili land release, dobra je tehnika za deminiranje određenih opština i gradova gdje možemo da unapredimo tu tehniku. Naravno, mi moramo da na svim nivoima pristaknem vlasti u Bosni i Hercegovini, zato što mi kao država moramo da preuzmemo odgovornost za deminiranje naše zemlje, ne da čekamo samo deminiranje od donatora. To je veoma važno da opremljenost mora da bude na zavidnom nivou, tehnologije i tehnike idu uvijek unaprijed, jer evo 21. je vijek gdje bi možemo i da dignemo i dronove i sve ostale tehnologije od, kako bih to rekao, skenera koji mogu da utvrde metale i eksplozivne naprave u minskim poljima. Mislim da imamo toliko vremena i dobrih stvari koje možemo da iskoristimo u deminiranju Bosne i Hercegovine. Spomenuli ste ovaj rok od 2027. Čini mi se da se stalno produžuje taj rok. Nedavno je bilo 2025. Koliko je on realan? Rok 2027. može da bude veoma realan. Samo kad bi vlade na svim na nivoima vlasti ono što su obećale u strategiji protuminskog djelovanja Bosne i Hercegovine 2020. i 2025. Doznačile Centru za uklanjanje mina i svim, kako bih rekao, projektima koji su u narednom periodu za izvršenje strategije protuminskog djelovanja, i mi u Centru za uklanjanje mina smo optimistični da to možemo da uradimo do 2027. godine. Da li se to trebalo i ranije uraditi i što su uzroci toga? Pa naravno, financijska sredstva uvijek. Imali smo COVID 2 godine koji je skoro zaustavio sve donacije prema Bosni i Hercegovini, koji je zaustavio sve implementacijske projekte u Bosni i Hercegovini. Vidite, uspostavljanje novog predstavništva, mi smo u roku od 15 dana dobili jedan projekat digitalizacije minskih površina, ili kako mi kažemo, baze podataka BHMAK-a uz pomoć predsjednice i predsjedavajuće
Željke Cvejanović u Bosni i Hercegovini. Znači, vrlo malo nam treba političke volje da bismo mi ovo sve završili. I to je ono gdje mi vidimo napredak u narednom periodu. Malo političke volje u pomoći deminiranju Bosne i Hercegovine. Mislim da je rok 27. veoma ispunjen. Koliko se na godišnjem nivou prikupi sredstava za proces deminiranja, što domaći, što inozemni donatora? Pa strategijom protuminskog djelovanja, gdje imamo operativni plan koji je usvojilo Savjet ministara Bosne i Hercegovine, mislim da 70 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou je zadovoljavajuće ono da isputimo cijelu strategiju. Nažalost, mi to ne prikupimo na godišnjem nivou. Mi imamo negdje oko 40 miliona konvertibilnih maraka gdje možemo da ispunimo negdje plan do 70% i to je ono gdje mi u tom okviru se i nalazimo. Kako ste zadovoljni samim angažmanom Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i da li su njihovi kapaciteti dovoljno iskorišteni? Pa vidite, kapacitet Oružanih snaga Bosne i Hercegovine je stvarno na zavidnom nivou. Oni imaju 30 timova deminiranja, to je po 8 osoba na jednom timu, ali ja mislim da Oružane snage moraju i mogu više. Mi smo na jednoj analizi oružanih snaga i na godišnjoj analizi oružanih snaga deminiranskog bataljona rekli da je to ispunjivo ako svi u oružanim snagama rade svoj posao. Nažalost, još jednom podlačim, logističke potrebe oružanih snaga nisu na zavidnom nivou. Oni nemaju gorivo, nemaju vozila i to je ono gdje njih opstruiše. Moram da kažem da mi smo planirali na strategiju protuminskog djelovanja 2025. na svim kapacitetama oružanih snaga i to je ono gdje smo mi vidjeli da možemo da napravimo iskorak, ali to je ono gdje i vlada, to jest Savjet ministara Bosne i Hercegovine, mora da da dodatnu pomoć oružanim snagama, da im obezbijedi sva logistička poslove, da vlada Republike Srpske mora da pomogne civilnu zaštitu Republike Srpske u svojim timovima, u svojim vozilima, da vlada federacije mora da kaže, vlada federacije mora da pomogne civilnu zaštitu, deminerski timove i to je ono gdje mi možemo da napravimo iskorak. U nevladnim komercijalnim firmama, to su privatne firme gdje oni imaju svoje profite, ali ovo gdje se mi možemo zajednički da organizujemo i na nivou i Bosne i Hercegovine entiteta da napravimo neke iskorake. To je ono gdje mi zahtijevamo svih nivoa vlasti da pomognu tim institucijama u napretku deminiranja u Bosni i Hercegovini. Spomenuli ste ove lokacije koje ste obilježili. Koja su to područja u Bosni i Hercegovini trenutno najugroženija? Pa vidite, mi smo prije dvije godine napravili jednu aplikaciju Mine Free ili gdje možete pogledati sva minska polja u Bosni i Hercegovini zajedno sa UNDP-om Bosne i Hercegovine koje nam je doznačio ta sredstva. Najugroženija područja su naravno Unsko-sanski kanton, Tuzlanski kanton i regija Doboja gdje naravno u narednim periodu i narednim godinama mi moramo da uložimo više napora da se stanovništvo koje je u Bosni i Hercegovini preko 133.000 još živi pored minskih polja, da očistimo ta područja i da smanjimo, kako ja kažem, opasnost za to stanovništvo. Mislim da ako zajednički uložimo napore na svim nivoima, da možemo to da postignemo do 2027. godine. Je li glavni grad Bosne i Hercegovine čist od mina? Naravno. Vidite, mi smo krenuli prije 5-6 godina sa jednom tehnologijom land release ili vraćanje površine na upotrebu stanovništva Bosne i Hercegovine. Sarajevo, projekat Sarajevo bez mina koje je podržala Sjedinjene Američke Države i Američka ambasada u Bosni i Hercegovini je slobodna od mina. Sve 5-6 opština koje su u sklopu grada Sarajeva su oslobođene mina. Moram da naglasim da taj koncept je krenuo i na Brčko bez mina gdje ćemo osloboditi Brčko distrikt do 2024. godine i naravno uz pomoć njemačke vlade koja je partner zemlja Bosne i Hercegovine u deminiranju. 5 opština u području Ozrena je
doznačeno da do 2024. godine oslobodimo ta područja. Ja želim da kao direktor Centra za uklanjanje mina zahvalim se svim donatorima koji su u proteklom periodu i naravno i svim donatorima koji će uložiti sredstva u deminiranje Bosne i Hercegovine, jer mi znamo to su bespovratna sredstva, to su sredstva koja su nam doznačena i poklonjena Bosni i Hercegovini. Zahvaljujem se svima koji su spasili jedan život u Bosni i Hercegovini. Ali evo, ako dozvolite još jednu samo rečenicu, ja se zahvaljujem svim deminerima koji rade opasan posao u Bosni i Hercegovini. To je jedan posao gdje je skuplji posao postavljanja pločica u nekoj baušteli. Ti deminjeri rade $2.5 po kvadratu i mislim da ova branša deminjera mora da bude nagrađena kroz novi zakon o deminjeranju koji ja se nadam da Ministarstvo civilnih poslova će pokrenuti u narednom periodu i da tim ljudima se odužimo za veoma opasan posao koji rade u Bosni i Hercegovini. Ima li naznaka da Vijeće ministara poveća budžet za ovu namjenu? Pa evo, ja se nadam da će novi saziv ministara koji dolazi u naredne 4 godine da će prepoznati ovu branšu i da će pomoći deminjerima, prije svega Centru za uklanjanje mine, Federalnoj upravi civilne zaštite, Republičkoj upravi civilne zaštite, oružanim snagama koji su najveći operateri u državi, da im pomogne da nađemo najbolji način da se nagrade ljudi. Mislim, kad kažemo da je plaća u Centru za uklanjanje mina čovjeka koji radi sa srednjom školom 900 maraka, a neko ko radi u nekoj instituciji je isto takva, čovjek koji prvi ulazi u minsko polje, koji zatvara minsko polje, to je, mislim, veoma mizerno. A ja se nadam da ćemo pokušati zajednički da to propravimo i da uradimo da Bosna i Hercegovina bude slobodna od mina 2027. godine. Na koji način to planirate uraditi? Pa ja se nadam da će vlade na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini prepoznati probleme deminiranja u Bosni i Hercegovini. Nemojte misliti da se moramo oslanjati svaki put na donatore. Mi moramo preuzeti odgovornost za naše probleme u našim institucijama, u našoj zemlji i da napravimo jedan iskorak. Ja vam moram reći da, evo, predpristup Evropskoj uniji je veoma važan za Bosnu i Hercegovinu. Uzet ćemo s ovom poređenje sa Hrvatskom. Oni na godišnjem nivou ostvare dobit od 30 miliona eura. I pola toga ne potroše u deminiranu, ali kroz projekte poljoprivrede, šumarstva i onih dijelova gdje mi možemo da promovišemo deminiranje u narednom periodu. Ja mislim da ima pametnih ljudi u savjetu ministara, u republičkim vladama, u federalnim vladama koji će napraviti projekte da deminiramo Bosnu i Hercegovinu kroz te projekte. Evo, za kraj još spomenuti se ove institucije koje sudjeluju u ovom procesu. Kakva je njihova suradnja u ovom operativnom dijelu? Pa ja vam kažem, evo, sinoć smo mi imali taj jedan obilježavanje večeri 20 godina BH Maka i svi su se odazvali od donatora, od državnih vlasti, od ministarstava, gdje su svi dali punu podršku ovom konceptu deminiranja u Bosni i Hercegovini, ja bih rekao. I mislim da možemo da uradimo do 2027. godine dosta posla ako zajednički razgovaramo, ako se zajednički dogovaramo. I to je ono gdje ja vidim kao direktor BH Maka jednu prekretnicu u ovom periodu da Bosna i Hercegovina do 2027. godine bude deminirana. I za kraj, evo, neki bliži planovi, ajmo reći, za narednu godinu kad je u pitanju BH Mak? Pa vidite, imamo dosta obećanja od Evropske unije koja je, vidjeli ste preksinoć, da je visoki predstavnik za Evropsku uniju i za međunarodnu saradnju, gospodin Borelj, rekao da 10 miliona eura dolazi u Bosni i Hercegovini.
Naravno, Sjedinjene Američke Države kao najveći donator u Bosni i Hercegovini izdvajaju sredstva za deminiranje. Njemačka vlada, koja je partner zemlja za Bosnu i Hercegovini, naravno da će izdvojiti i nas, međunarodne institucije, ne ostavljaju, kako bi se reklo, na vjetrometini protiminskog djelovanja. Moja preporuka je svima u državi Bosne i Hercegovine, na svim nivoima vlasti, od Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i naravno Savjeta ministara koja je krovna institucija na nivou države, da pomogne deminiranju Bosne i Hercegovine. Ja mislim evo da tu možemo da nađemo dosta dobrih projekata. Naravno, autoputevi prolaze kroz mnoga minska polja. Deminiranje obale Save i plovnost rijeke Slave može da donese dosta dobro Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, gdje možemo da napravimo plovnost i transport kroz Savu. Znači, dosta je tih projekata koji možemo zajednički da dogovaramo i zajednički da ih uvrstimo u projekte u narednom periodu. A mi ćemo to svakako i medijski pratiti. Hvala vam puno što ste bili gost emisije BHT 1 Uživo. Hvala vama što pratite Centar za uklanjanje mina i ove aktivnosti koje nam živo znače. Gost emisije BHT 1 Uživo bio je Saša Obradović, direktor BH Maka.